Mart mjesec generalno u Pirotskom okrugu je protekao mirno, nije bilo drastičnih kršenja zakona. Dakle, inspektori su sprovodili sve redovne aktivnosti u okviru svojih nadležnosti i moram istaći da su međusobno sve inspekcije dobro sarađivale, čak je zabeležena dobra saradnja sa ostalim državnim organima, konkretno sa policijom. Mnogi od inspektora su tokom marta meseca boravili na seminarima i edukacijama, tako da je to ono što treba istaći, s obzirom na to da se konstantno radi dakle, na njihovom usavršavanju i na, da tako kažemo, odgovore na određene izazove i probleme koji se svakodnevno malo ne dešavaju u toku rada. Što se tiče inspekcije rada, s obzirom na to da šef inspekcije rada, gospodin Saša Popović, nije danas sa nama, kao i danas, on je u toku marta meseca i svi inspektori rada sa teritorije Pirotskog upravnog okruga su uglavnom radili van Pirota, van okruga. Ministarstvo rada je 19. i 26. marta imalo dve velike akcije. Prva je zabeležena u Nišu gde je učestvovalo preko 70 inspektora, a druga akcija je bila u Beogradu 26. marta gde je učestvovalo preko 90 inspektora iz cele Srbije. Kontrolisani su svi poslodavci, dakle sve vrste pravnih subjekata, od ugostiteljstva, trgovine, preko građevine, dakle sve oblasti. Od 1. aprila inspektorat za rad prema odluci Vlade Republike Srbije radi u dve smene. Dakle, svi inspektori rada na teritoriji Republike Srbije od 1. aprila rade u dve smene, od 7 do 15 sati i od 14 sati do 22 časa. Po potrebi uvodi se i treća smena. Što se tiče izveštaja turističke inspekcije u toku marta meseca, odnosno predavno mi izveštaj za prvi kvartal 2015. godine turističke inspekcije, na teritoriji Pirotskog okruga turistička inspekcija vršila redovne kontrole ugostiteljskih objekata za ishranu i piće, ugostiteljskih objekata za smeštaj i turističkih agencija. Vršene su i zajedničke kontrole ugostiteljskih objekata sa inspekcijom rada, sanitarnom inspekcijom, lokalnim komunalnim inspektorima i službenicima MUP-a. U tim kontrolama akcenat je bio na usluživanju alkoholnih pića maloletnim licima, izdavanju računa, poštovanju istaknutog radnog vremena. U kontrolama je utvrđeno da nije bilo maloletnih lica koje su konzumirala alkoholna pića u vreme kontrola, ali je bilo neizdavanja računa i nepoštovanja istaknutog radnog vremena. Upravne prekršajne mere u ovom periodu su uglavnom vezane za neispunjavanje minimalnih tehničkih uslova u objektima, neistaknutih cena, nepoštovanje istaknutih cena, normativa, neizdavanje računa i zabranu oglašavanja. U Pirotskom upravnom okrugu nema objekata koji obavljaju delatnost bez upisa u registar nadležnih organa i naplata boravišne takse vrši se redovno i isto se u propisanim rokovima uplaćuje u budžet lokalne samouprave, odnosno lokalnih samouprava. Što se tiče odseka za zdravstvenu inspekciju Niš, šefu odseka je podnet sledeći izveštaj. Dakle, zdravstveni inspektor sa teritorije Pirotskog okruga je podneo sledeći izveštaj. Sproveden je nadzor na ginekološko-akušerskom odeljenju opšte bolnice Pirot. Konstatovano je da je u toku februara bilo ukupno 47 porođaja, a rođeno je 49 novorođenčadi, sva živorođena. Medicinska dokumentacija se vodi uredno i sprovedeni su nadzori u domovima zdravlja Pirot, Dimitrovgrad i opštoj bolnici Pirot. Sektor poljoprivredne inspekcije u Pirotu tokom marta izvršio je 63 pregleda, doneo 11 rešenja, dva zaključka i podneo tri prekršajna zahteva. U svom radu inspektori su se fokusirali na sledeće oblasti nadzora, redovna obrada obradivog poljoprivrednog zemljišta, eksploatacije mineralnih sirovina sa poljoprivrednog zemljišta kod lokalnih samouprava, vršena kontrola donošenja programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u 2015. godini. Po nalogu Uprave za agrarna plaćanja vršena je kontrola ostvarivanja prava na podsticaje, kontrole na licu mesta su vršene. Promet alkoholnih pića, piva, rakije, vina i bezalkoholnih pića u trgovini, samostalnim ugostiteljskim radnjama i na zelenoj pijaci. Zbog uočenih nepravilnosti stavljeno je van prometa 46 litara kontrolisanog proizvoda, vrednosti oko 4000 dinara. Na zelenoj pijaci je oduzeto i uništeno 3 litre rakije, vrednosti 3000 dinara. Republička inspekcija zaštite životne sredine je u martu izvršila 41 inspekcijski pregled i to 39 redovnih, 11 vanrednih
i jedan granični inspekcijski pregled. Doneta su dva rešenja, podneta su dva zahteva za prekršajne prijave prekršajnom sudu u Pirotu i jedna prekršajna prijava je procesuirana. Ministarstvo poljoprivrede, vodni inspektor, Republički vodni inspektor za Pirotski upravni okrug imao je ukupno 11 kontrola, doneto je 4 rešenja. Kontrole su vršene iz oblasti eksploatacije rečnih nanosa, opštinskih operativnih planova za vode drugog reda. Izvršene su 4 kontrole kod svih lokalnih samouprava u okrugu. Ovo je važno ističe, pošto smo u Pirotskom upravnom okrugu imali sastanak sa predstavnicima, odnosno sa načelnicom Republičke vodne inspekcije, koja je upravo govorila o tome i koja je na neki način dala obavezu vodnim inspektorima da utvrde da li opštinske službe, odnosno lokalne samouprave na teritoriji okruga imaju operativne planove za vode drugog reda. S tim u vezi doneta su 3 rešenja kako bi lokalne samouprave donele operativne planove u skladu sa Zakonom o vodama. I takođe vršeni su inspekcijski pregledi po zahtevima stranaka i predstavkama.